Imam Malik smatra, imam Ahmed također, da onaj ko boravi u itikafu, da mu je lijepo da ostane to veče, zadnje veče kada se vidi mlađak, da ostane do sabaha u džamiji i da poslije sabaha iz džamije ide na bajram, na musallu. Da izlazi iz džamije na musallu. Kažu, to mu je pohvalno. Dok kažu, imam Šafija Uzaja da ide nakon što zađe sunce. To je ispravni mišljenje. To je ispravni mišljenje. Taj ostanak do sabaha i da je on pohvalan, to moralo dokazati. I da se iz džamije, može se iz džamije ići, na saba dođeš u džamiju, podeš na musalu, nije problem. Ali da ostaješ, da mu tekif ostaje još u oči bajrama u džamiji, to, kako to tretiramo? To itikaf nije, jer itikaf završen time. Kako bi to tretiralo onda? Taj boravak, u šta bi ga svrstali? I koji bi mu hukm dali? Koji propis? Nema za to dokaza, znači tako da je ispravnije, ali ne bude zna da se ide ovaj, jer mjesec završava, znači zalaskom sunca. Zalaskom sunca završava dan i ovdje samim tim šta je mjesec Ramazana.